Poštovane dame i gospodo, prvo raspravljamo o nevladinim udrugama, a dobrom dijelu tih udruga većinu budžeta pune upravo vlade, tako da bi se one u stvari trebale zvati vladine udruge, a ne nevladine udruge. Drugo, nazivaju se civilnim građanskim društvom, a vrlo često imaju svega nekoliko članova, tako da se teško može reći da su jako bliski građanima, puno su bliži politici koja ih financira. I treće, iznad svega ova afera Qatargate je pokazala da te udruge imaju ogroman utjecaj na politiku, potpuno nesrazmjeran broju članova koji imaju te udruge, tako da je to i nedemokratski. Dakle, način na koji funkcionira naš sustav civilnog društva je potpuno izokrenut, on je fake, on je manipulativan, a korupcija je u stvari samo posljedica toga. I ako ne riješite te temeljne probleme, ako nastavite financirati te elitističke vladine udruge i ako centralizirate svu moć i sav novac u Bruxelles, korupcija će se sigurno samo povećavati. Hvala vam lijepa.